Komičar Tony Hinchcliffe rekao je na mitingu Donalda Trumpa u Njujorku da je Puerto Rico ostrvo smeća usred okeana. I demokrate svakako su uputile oštre kritike tim povodom, a dok republikanci smatraju da nemaju smisao za humor, ali onima kojima nije bilo to smešno su svakako i poznate ličnosti poput Marka Antonija, koji je portorikanskog porekla. On je podržao Kamalu Harris i u jednom dugom postu, ovo je samo dakle isečak, je rekao, sećam se nakon što je uragan Marija razorio naše ostrvo, da je Trump blokirao milijarde pomoći, kao i da je bacao papirne peškire i nazvao Puerto Rico prljavim i siromašnim i da zbog tih stvari kojih se seća je podržao Kamalu Harris. I kada govorimo o još brojnim poznatim ličnostima koji su reagovali nakon ove izjave, jedna od njih je Jennifer Lopez, koja ima 250 miliona pratilaca na društvenoj mreži Instagram. Ona je nakon te izjave podržala javno Kamalu Harris, ali ona takođe nije nije jedina, već Bad Bunny reper Ricky Martin, ali oni svi zajedno sa J.Lo imaju preko 315 miliona pratilaca na društvenim mrežama. I takođe podsjetit ću da je i Beyoncé podržala na mitingu Kamalu Harris, a ona sama ima preko 300 miliona pratilaca na društvenoj mreži Instagram. Ukoliko su oni uticani, a govorit ćemo i koliki je njihov uticaj, to svakako jeste značajno. A kada pričamo o ličnostima koje su podržale Trumpa, Mel Gibson, glumac, je jedan od njih, koji je za Kamalu Harris imao i da kaže da ima IQ daske za ogradu. Doktor Phil McGraw je takođe govorio na mitingu Donalda Trumpa, poznata televizijska ličnost, a među onima koji Trumpa podržavaju su svakako Elon Musk, Tucker Carlson, Joe Exotic i brojni drugi. I kada pričamo o istraživanjima Univerziteta Harvard, oni smatraju, tačnije izveli su zaključke, da su rigorozni dokazi da su glasovi slavnih neverovatno moći. I kada pričamo o građanskom angažmanu, ali i o rezultatima anketa, i jedna politička stručnjakinja je rekla da mladi birači imaju relativno nizak nivo poverenja u mnoge lidere, u institucije, u tradicionalne medije, međutim, izuzetak su poznate ličnosti. I podsjetiću, 2020. godine Kylie Jenner je postavila ovu provokativnu fotografiju i pozvala sve da se registruju kao birači. Taj sajt je nakon njene objave imao 80% više prometa, a 2018. godine Taylor Swift putem svoje objave ohrabrila glasače takođe da se registruju i to je rezultiralo sa 250.000 novih registrovanih birača za samo 72 sata i ona je sada podržala takođe Kamalu Harris. A kada govorimo koliko su poznati uticajni, svakako Kamala tu prednjači kada pričamo o najvećim zvezdama, koliko će to imati uticaja na izbore, saznaćemo 5. novembra.